Naša koleginica Jelena Bandić u decembru je sa lakšim simptomima preležala koronu. Nakon što je primila drugu dozu Sinopharm vakcine, dobila i poziv da učestvuje u istraživanju, tako što će joj iz uzorka krvi biti određen nivo antitela. Sve pohvale za ovo istraživanje, jer prosto svi mi koji smo imali i preležali sa lakšim ili težim simptomima, sve nas interesuje kako smo stvorili odbrambeni mehanizam. Primila sam vakcinu, danas je 28. dan, drugu dozu i evo, tim slučajnim izborom došla sam ovde da se vakcinišem i da se utvrdi koliko imam antitela. Nivo antitela meriće se kod 100 dobrovoljaca koji su primili kinesku, 100 imunizovanih Pfizerovom i 100 njih koji su primili rusku vakcinu. Za sada je odziv građana gotovo 100%. To ćemo porediti sa nivoima antitela kod onih koji su preležali bolest mjesec dana nakon bolesti, ali koji nisu primili vakcinu, kako bismo mogli da uočimo eventualne razlike i kako bismo kasnije mogli da nakon 6 mjeseci ponovimo kod istih ljudi te nivoje antitela, vidimo da li dolazi do pada ili rasta. Na osnovu kliničkih ispitivanja koje su rađene u fazi preregistracije, kineska, odnosno Sinopharm vakcina, ima najbolji bezbednosni profil, ali je manje efikasna u odnosu na Pfizerovu i Sputnikovu vakcinu. Kod Pfizerove ti nivoje antitela idu od najmanje 6 puta pa do preko 20 puta u odnosu na one obolele. Smo radili ovo na prvo malom uzorku, nekih 10-ak. Kod ruske ti nivoji su otprilike u tom nekom nivou, znači možda nije do 20, ali možda je 6 do 15 puta više, dok kod kineske se registruju niži nivoji, ali recimo 5 do 10 puta veći, odnosno viši od onog kod prebolelih. Da li se antitele brže stvaraju kod muškaraca ili kod žena, kod starih ili mlađih, biće poznato nakon istraživanja koje će se vršiti početkom maja. Svi dobrovoljci koji su učestvovali u ovom istraživanju ponovit će analize na prisustvo antitela nakon 6, a potom i za 12 mjeseci.